Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, primija delegacije Fudbalskog saveza Bratislave koju predvodi predsjednik Jure Janošik, koja boravi u Staroj Pazovi kao gost Fudbalskog saveza Beograda. U kraćem i srdačnom razgovoru predsjednik Radinović je upoznao goste iz Slovačke sa razvojem fudbalskog sporta u našoj opštini i tom prilikom istakao da klubovi postižu veoma dobre rezultate. Pored dobrih rezultata, klubovi imaju veoma dobre uslove za rad jer opština izdvaja značajna sredstva za infrastrukturu, a goste je upoznao i sa podatkom da u opštini Stara Pazova ima oko 70 klubova, ali da je fudbal i ovdje najpopularniji sport. U razgovoru sa gostima predsjednik Radinović ih je upoznao da je nekada i sam bio fudbaler i da je 20 puta nastupao za amatersku reprezentaciju Beograda. O mogućnosti saradnje na sportskom i fudbalskom planu Stare Pazove i Bratislave predsjednik Radinović je za radio televiziju Stara Pazova rekao. Veoma je drago i veoma sam zadovoljan da je ovako visoka delegacija Fudbalskog saveza Bratislave i opštine Slovačke došlo u posetu u Staroj Pazovi, odnosno Beogradu, ali eto imamo sreću da su u Staroj Pazovi i da smo eto razgovarali, razmenili neke utiske, sećanja i ja kao bivši fudbaler i sportista sam veoma zadovoljan. Naravno, radujem se da naši klubovi, da ćemo uspostaviti saradnju od naših klubova iz teritorije naše opštine moći da posećuju Slovačku, odnosno Slovačku klubu i Staru Pazovu, gde će se naravno razmeniti prijateljstva i iskustva iz fudbala i sporta. To je veoma značajno za mlade ljude i mi se trudimo i za sport izdvajamo sredstva i borimo se da naši sportski klubovi budu na najvišem nivou. Jure Janošik, predsjednik Fudbalskog saveza Bratislave, napomenuo da je veoma zadovoljan dočekom u Staroj Pazovi, a predsjedniku Radinoviću je zahvalio na prijemu. Što se tiče sportske saradnje Stare Pazove i Bratislave, Janošik je istakao. Pre gospodina Janošika ova poseta ima dupli značaj, pošto je on i poslanik u Dunajskoj Lužni, u parlamentu tog mesta, i pošto je Stara Pazova sa tim mikroregionom oko Miloslavova i ta mesta oko Miloslavova su potpisani je ugovor među saradnje između Stare Pazove i tog mikroregiona, kaže da će sigurno se više zalagati i za razmenu tih sportskih klubova da dolaze i u fudbalu, ali i ostalih sportskih klubova, i da će sada, pošto je upoznao i Pazu, ovako bio je tu, video je, lepo je primljen, da će se mnogo zalagati da ta saradnja bude još bolja. Nakon prijema kod predsjednika opštine, delegacija Fudbalskog saveza Bratislave je prisustvovala prijateljskoj utakmici između reprezentacija Srbije i Slovačke, igrači do 18 godina, a nakon toga i Skupštini Fudbalskog saveza Vojvodine. Sutra će u sportskom centru u Staroj Pazovi biti potpisan protokol o saradnji Fudbalskog saveza Beograda i Bratislave, čime će se i završiti poseta delegacije iz Slovačke.